Sita Ahić, sestra reality učesnice Anjeli Ahić, postaje sve aktivnija na TikToku, društvenoj mreži čije je središte nalazi u Kini. Tamo drži live-ove i odgovara zainteresovanim gledaocima na sva interesantna pitanja vezana za njenu sestru, ćerku Noru, reality elitu, ali žestok sukob koji dalje vlada između njene porodice i porodice Anjelinog bivšeg partnera Asmina Dučića. Sita se na ovoj društvenoj mreži suočava podjednako i sa hate komentarima, ali sa velikom podrškom. Ona nije htjela mnogo da duži oko toga šta misli o Asminu. Ne želim da pričam više o njemu, to je neverovatno kakve on, užas se priča. Njemu niko ne može da veruje, osim moje naivne sestre, rekla je Sita. Ipak njena porodica, pratioci na TikToku je više zanimalo šta ona ima da kaže o Anjelinoj ćerkici Nori. Tom prilikom je otkrila da se nada da će Anjeli uskoro moći da se čuje sa svojom nasljednicom. Nora je dobro, uskoro će da napuni 4 godine. Nadam se da će mojoj sestri dozvoliti barem poziv, smatra Sita. Mnogobrojni fanovi su odmah pisali da će Anjeli sigurno da se rasplače kada čuje glas svoje Nore, pošto svi znamo koliko je emotivna.